Dakle, izazovi političke online komunikacije. Naša prezentacija danas kreće od toga tko smo, što smo, koja je naša strategija, koja je naša povijest, odnosno izazovi i iskustva i koja je naša budućnost, što nas čeka. Tko smo, što smo. Dakle, kako su strukturirani online komuniciranje u Vladi Hrvatske, a prošle jeseni u Kukuriku koaliciji. Dakle, pozicionirani su naravno u odnosu na sljedeću. Ivana Grlja kao glasnogovornica Vlade i ja kao posebna savjetnica. Naš online tim, čula sam mnogo procjena po raznim društvenim mrežama, u ovom trenutku servisira 4 ljudi, jedan magistar, jedna magistrica pred magisterijem, jedan student i jedan srednjoškolac čine tim, online tim Vlade Republike Hrvatske, a smo startali prošle jeseni, zapravo je bila riječ o tim Kukuriku koaliciji. Koja je bila naša strategija? Naravno da je online strategija proizlazila iz komunikacijske strategije, a ona je proizišla iz političkih ciljeva. Koji su bili ciljevi? Samostalno formiranje vlade, stabilna većina u parlamentu koja bi osigurala normalno funkcioniranje vlade, a to je u brojčanom smislu bilo 76 mandata ili na nacionalnoj razini 42% glasova. Kada radite strategiju, prvo krećete sa temeljitim istraživanjem, kao što smo i mi radili. Ja sam izvadila samo par slajdova, znam da se dobro ne vidi, da smo probali. Dakle, birače dijelimo na birače koalicije, dakle to je kampanja zadržavanja koja nam je bila zanimljiva. U trenutku kad je istraživanje provođeno, a to je bio svibanj i lipanj 2011, znači prije godinu dana, Kukuriku koalicija imala 37%. I kampanja pridobijanja, dakle birača dostupnih koalicija, oni se dijele na jako dostupne i djelomično dostupne i na nedostupne birače, to je kampanja anesteziranja. Dakle, mi smo znali u startu da je nama 45% birača nedostupno, njima se u načelu ne bavite zbog racionalnosti sredstva i ljudstva i rada, dakle koncentrirani smo